A u pridoru su lišeni slobode Rumuni Daniel Antoni, Georg Kurea i Grigor Radu Lucijan. Zbog sumnje da su od 27. februara do 2. marta ove godine sa više bankomata Balkan Investment banke u Bosni i Hercegovini nezakonito skinuli preko 40.000 konvertibilnih maraka. Ova brza akcija hapšenja rumunskih falsifikatora rezultat je još jedne uspješne saradnje tužilaštva i policije. Trojica Rumuna u Bosnu i Hercegovinu su ušla na Rači, ubrzo stigavši u Zvornik gdje su hakerovali prvi bankomat Balkan Investment banke, zatim u Doboju, Banja Luci i Prijedoru gdje su i lišeni slobode pri pokušaju skidanja novca sa Hipo bankomata gdje je radnik banke policiji prijavio njemu sumnjiva lica u bijeloj dači. U automobilu i kod njih pronađeno je oko 40.000 maraka, bjanko kartice te laptop kojim su izrađivali falsifikate. Tokom boravka u prostorijama sanitarnog čvora lice CG zatečeno kako pokušava da odbaci hartije za koje se naknadno utvrdilo da bi mogle sadržavati serijske brojeve kartica i PIN brojeve za iste. Policija istražuje da li je ova ekipa oštetila još neku banku jer se radi o nezaposlenim rumunskim inženjerima, te ističe da je i u ovom slučaju bila presudna dobra saradnja sa nadležnim tužilaštvom. Mi jednostavno ne vladamo podacima da li su to samo ova grupa ili ih ima više. To će se pokazati. Od dobijanja PIN koda bankovne kartice do izrade falsifikata za ove stručnjake potrebno je 10 do 15 minuta, a sve se radi na laptopu u automobilu. Do PIN kodova pa i kartica dolazili su na razne načine, te je oprez više nego potreban. U toku je prikupljanje ostalih podataka sa područja Federacije Bosne i Hercegovine, da vidimo da li oni imaju takvih slučajeva. Oprezu nikada dosta. Znači, to se zna oko PIN kodova i same banke preporučuju da se kriju, da se ne znaju, da se što više bude prilikom rada na bankomatima oprezno. U Rumuniji ima preko 35.000 inženjera elektrotehnike, od čega jedan broj njih svoje znanje koristi na ovakav ili sličan nezakonit način.